Ramazan, braćo moja draga, koji nastupa, ako Bog da, za 2 dana, imamo mogućnost na 3 načina u Ramazanu da se riješimo najgoreg bremena koje imamo. Najgore breme koje čovjek nosi jesu njegovi grijesi. Sve drugo je lako. Grijesi su najveće breme koje nosi čovjek. Kaže Allahov poslanik alejhi selatu vesselam, prva verzija je: ko isposti mjesec Ramazana, vjerujući u Allaha, pa normalno da vjerujemo u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi, mi postimo jer se nadamo njegovoj nagradi, kaže Božji poslanik, ko isposti Ramazan, nadajući se Allahovoj nagradi i vjerujući u Allaha, bit će mu oprošteni grijesi. Pa imamo priliku u Ramazanu da nam se oprosti grijesi zbog posta. Kaže Allahov poslanik u drugom hadisu: men kame Ramadane, ko Ramazan provede u kijamu. Šta je kijam? Da svaku noć idemo na teraviju. Da svaku noć kad ustanemo na sehur, klanjamo 2 rekiata. Kaže Allahov poslanik, ko provede Ramazan u kijamu, u ibadetu, Allah će mu oprostiti grijehe. To je druga verzija. Prvo da postimo, drugo da klanjamo noćne namaze. Treći, kaže Allahov poslanik, ko provede noć kadera, ona što je u zadnjoj trećini mjeseca, bit će mu oprošteni grijesi koje provede u ibadetu, vjerujući u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi. Braćo moja draga, zamislite da nam neko, evo dunjalučki razmišljamo, da nam neko kaže: brate, treba da radiš 10 noći, samo 10 noći, kao neki noćni čuvar. 10 noći. I isplaćivat će ti se penzija 83 godine. Ima li neko da bi odbio tu ponudu? 10 noći samo da budeš noćni čuvar, da ne zaspiš, tu budeš, eto, čuvaš nešto i 10 dana radiš, 83 godine penzija. Pa čoveče, to, kogod bi to odbio, mi bi rekli nenormalan. A to je, braćo moja draga, zadnja trećina mjeseca Ramazana, da se potrudimo od jacije do sehura, da to vrijeme provedemo u ibadetu. Bilo koji ibadet. Kroz teraviju, kroz učenje Kur'ana, kroz zikr, kroz dovu, kroz sadaku i tako dalje. Ali je bitno da smo te noći u ibadetu. 10 noći provedemo, potpadamo sigurno pod hadis Božijeg poslanika da smo noć kadera proveli u ibadetu. A kaže Božji poslanik, bit će mu oprošteni grijesi. Noć kadera je bolja od 1000 mjeseci. Pa je Ramazan, braćo moja draga i cijene sestre, velika, velika sezona koju treba da iskoristimo. Imam ja običaj, iako sam to više puta pričao, ali možda neki koji ne prate malo društvene mreže, da vam ispričam jedan hadis koji ukazuje na vrijednost Ramazana. Hadis je djelomično malo i manje poznat. Hadis bilježi imam Ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da za vrijeme Božijeg poslanika su bila 2 ljudi i zajedno su primili islam. Bili su prijatelji Arani i zajedno prime islam. Hadis ovaj prenosi Talha, poznati ashab Talha radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže Talha, ali njih 2 jednostavno, jedan je uvijek odskakao više, uvijek je bio napredniji u islamu, uvijek se više trudio, uvijek više ibadetio, uvijek je bio jači. I do te mjere da su oni otišli u borbu, otišli u džihad i oni pogini. Znači, toliko je prednjačio da je poginuo. Pa su se vratili i ovaj njegov prijatelj koji je uvijek bio malo kasnio za njim, živio još 1 godinu dana. Ovo je hadis vjerodostojan. Pa je nakon 1 godinu dana umro, nije poginuo. U islamu najbolja smrt koja ima, najbolja je da čovjek pogine ko šehid. Da dadne svoj život na Allahovom putu. To je najbolja smrt. Ovaj čovjek je živio još 1 godinu dana i umro je prirodnom onom smrću, znači nije kao pogibija. Pa je Talha radijallahu anhu sanjao san, kaže, sanjao sam se da sam pred džennetskim vratima. Pa je neko, kaže, izišao iz dženneta i zovnuo prvo što je na kao veći stepen onoga što je umro. Logično je bilo da zovne onoga što je poginuo ko šehid. Ne. Zovnuli su onoga koji je umro. Kaže, hajde prvo ti u džennet. Pa je prošlo malo vremena, pa opet neko izišao iz dženneta. Hajde ti, kaže, što si poginuo ko šehid. A Talhi, kaže, ti si, još nije došlo vrijeme na tebe, ti se vrati, ti si još među živima. Pa je on ustao i počeo je po Medini pričati taj svoj san, malo se čudeći.
Kao kako li to moguće da ovaj bude prije pozvan u džennet? Pa su ljudi počeli prepričavati taj san dok nije došao taj san do Božijeg poslanika. Pa je Allahov poslanik njih upitao, kaže, a šta se čudite? Pa kažu, čudimo se Allahov poslaniće, kako ovaj poginao kao šehid, ovaj je umro običnom smrću i ovaj prije ošao u džennet. I slušajte šta kaže Božji poslanik. A kaže, zar on nije nakon njegove smrti, onog prvog, zar nije doživio još jedan Ramazan pa ga ispostio? Kažu, jest. Zar nije, kaže, za tu godinu toliko sećdi učinio? Kažu, jest. Kaže, između njih dvojice u džennetu je, kaže, razlika kao što između nebesa i zemlje. Zbog jedne godine šta mu'min može se vapa zaraditi. Ali šta je poslanik spomenuo? Jel, kaže, znate da je on Ramazan jedan ispostio? Jel znate koliko je sećdi učinio? Pa, braćo moja draga, ovaj Ramazan koji nam dolazi, jedna velika sezona, jedna velika prilika da preteknemo možda ljude koji su možda svoj život dali na Allahovom putu. Ali ako mi iskoristimo Ramazan i ovu veliku priliku.